Team VG Centar Niš. Ovlašćeni distributer i servis fiskalnih uređaja, GPRS terminala i POS terminala većine proizvođača. Fiskalne registar kase, vage, POS sistemi, barcode skeneri, čitači platnih kartica. Pored toga bavi se i prodajom i servisiranjem računarske i biro opreme. Kvalitetom svojih usluga Team VG Centar je stekao veliki broj korisnika i postao regionalni distributer i servis. Team VG Centar Niš.